Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Kako nezvanično saznajemo, saobraćajna policija zaustavila je bugarskog državljanina sa prebivalištem u Nemačkoj na autoputu Beograd-Novi Sad kod naplatne stanice Stara Pazova zbog prebrze vožnje. Naime, vozač se kretao brzinom od 235 km na sat. Zbog toga je predat kod sudije za prekršaje u Staroj Pazovi i pored toga osuđen je da plati kaznu od 130.000 dinara. Podsećamo, najveća dozvoljena brzina kretanja na autoputevima je 130 km na čas. Na Evropskom forumu u austrijskom Alpbahu danas se okupilo više hiljada učesnika i zvanica, ali i šefova država, uključujući predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. On je učestvovao na političkim razgovorima tradicionalno najatraktivnijim od više od 200 različitih diskusija i panela. Srpski predsjednik je već po dolasku u Alpbah imao neformalne razgovore i bilateralne susrete. U okviru dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, visoka predstavnica za spoljnu politiku i bezbednost Evropske unije Federika Mogherini sastaće se 7. septembra u Briselu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem, najavljeno je iz Evropske službe za spoljne poslove. Kako se navodi u saopštenju Evropske službe za spoljne poslove, šefica diplomatije EU će nastaviti razgovore sa dva predsjednika o sporazumu o sveobuhvatnoj normalizaciji, a u cilju postizanja konkretnog napretka. Kamen temeljac za izgradnju 169 stanova namenjenih izbegličkim porodicama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koje imaju prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova, bit će položen u ponedeljak 27. avgusta u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi sa početkom u 12.45. Finansijska sredstva za izgradnju ovih stanova u okviru podprojekta regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji obezbeđena su delom iz donatorskog fonda regionalnog stambenog programa kojim upravlja Banka za Savet Evrope u vrednosti od 3,9 miliona evra, a delom iz budžeta opštine Stara Pazova u iznosu od 55 miliona dinara. Prema rečima nadležnih, gradnjom stanova dobit će se 7 lamela ukupne površine preko 11.500 metara kvadratnih, a rok za završetak gradnje je jul mesec sledeće godine. Polaganju će, pored predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića, prisustvovati prvi potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji je ujedno i predsjednik Komisije za koordinaciju procesa trajne integracije izbeglica, zatim ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Bojan Stević, kao i predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasade Sjedinjenih Američkih Država i Nemačke u Srbiji, UNHCR-a i misije OEB i Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Jutros je u naselju Banovci Dunav kod pijace kod polupodzemnih kontejnera bačeno više od 2 kamiona kabastog otpada i šuta. Nadležni kažu da na ovom mestu postoje kamere, tako da će počinioci biti vrlo brzo otkriveni, a slučaj prijavljen komunalnoj inspekciji. Velika količina smeća, starog nameštaja i šuta koja se pojavila u subotu ujutro pored polupodzemnih kontejnera u naselju Banovci Dunav nije prvi i jedini slučaj. Užno za vidjeti i ne bi to trebalo raditi, ali ljudi trebaju sebe preispitati najprije. Čistoća radi dan i noć, no oni od ovih dovezu. Smrdi, ne možeš da prođeš, infekcije i sveka i svačega će biti. Mnogo smeta, smradi, nema gde da se baci, prepuno je sve. Ja ne bi nikad došla i bacila tako. Nego bi došla i bacila, ali gledam ja, samo bacaju. Ovo što građani ovdje u naselju Banovci Dunav rade, ne mislim da su to oni uradili, nego da je smeće došlo sa neke druge strane i ovdje imam preko 2 kamiona toga, ali sigurno da ćete u toku današnjeg ili sutrašnjeg dana dobiti snimke i fotografije tih ljudi koji su to radili. Jednostavno, ako njih nije to sramota što rade, ni nas više neće biti sramota da pokažemo njihova lica, njihova vozila. S tim da će sve ovo ići u ponedeljak, bit će predato komunalnoj inspekciji, a verujte da kazne
kazne nisu male, jer jedino tako možemo da dovedemo građane u red. Kazne za nepropisno bacanje smeća van kontejnera mogu da iznose i do 100.000 dinara, a čak su predviđene i zatvorske kazne. U postojeće polupodzemne kontejnere se odlaže komunalni otpad, a u slučaju kada se radi o većoj količini smeća, poput starog nameštaja, na primjer, ili građevinskog otpada, iz javnog komunalnog preduzeća savjetuju. Kad se radi o nekim generalnim sređivanjima kuće ili kažemo nekim građevinskim radovima, pozovete čistoću, čistoća vam donese kontejner, da li od 1 kubika ili od 7 kubika, već zavisi od vašoj potrebi, vi to spremite u taj kontejner, mi odnesemo i to je to. Podsjetimo, Čistoća 2 puta godišnje organizuje akcije odnošenja kabastog otpada, ali po pozivu izlaze građanima u susret i mimo tih termina, jer u interesu svih je da sva naselja u Staropazovačkoj opštini budu čista. U organizaciji udruženja Tata Mate sutra će na trgu u Staroj Pazovi ispred kafea Bumerang od 9 časova biti održana humanitarna akcija prikupljanja školskog pribora za decu iz socijalno ugroženih porodica. Udruženje Tata Mate, koje je osnovano pre godinu dana, do sada je organizovalo prikupljanje dečije garderobe i igračaka, zatim novogodišnjih paketića i sada opet u saradnji sa Crvenim krstom akciju pod nazivom Podrži borbu, pokloni torbu, jer će pribor biti poklonjen deci iz socijalno ugroženih porodica. Organizatori najavljuju i radionicu za sve koji dođu i donesu poklone, kako bi se ujedno deca družila i zabavljala. U Srbiji se sutra očekuju kratkotrajne vremenske nepogode praćene obilnim padavinama, gradom i olujnim vetrom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Prepodne iznad većeg dela zemlje biće pretežno sunčano, samo na severozapadu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i osetnim padom temperature. Za ove vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova, toliko. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.